neće biti promjena formata, već će samo biti vraćanje na stari način vođenja dijaloga. Dakle, u ime američke administracije će u dijalogu učestvovati State Department u liku svog specijalnog izaslanika, a dijalog će voditi i posredovati u njemu Evropska unija na način kako je to i do sada bilo, u liku Lajčaka, specijalnog izaslanika za region i za dijalog. Dakle, u tom smislu ćemo imati punu koordinaciju Vašingtona i Brisela i nećemo imati ponavljanje onoga što smo imali u prethodnom periodu, dakle, angažman Bele kuće i angažman administracije na onim linijama na kojima smo imali za vreme Trumpove administracije.